Ambasador Rustemov je predsjedniku Vučiću predao pismo predsjednika Kazahstana Nursultana Nazarbajeva u kojem mu zahvaljuje na prisustvu prilikom otvaranja svjetske izložbe Expo 2017 u junu u Astani i poručuje između ostalog da je siguran da će se konstruktivan dijalog dveju zemalja produbljivati i u budućnosti zbog zajedničke dobrobiti građana Srbije i Kazahstana. Predsjednik Vučić je izrazio zadovoljstvo što je u posljednje dve godine značajno intenziviran politički dijalog Srbije i Kazahstana, što doprinosi bolje međusobnom razumevanju i jačanju saradnje u svim oblastima. On je rekao da mu je bila velika čast da posjeti Kazahstan dva puta za manje od godinu dana, a posebno da u junu prisustvuje otvaranju svjetske izložbe Expo 2017 u Astani. Srbija se učestvujući na toj specijalizovanoj izložbi na najbolji način predstavlja ne samo stanovnicima Kazahstana, nego i brojnim posjetiocima iz inostranstva, o čemu svedoči velika posjećenost srpskog paviljona, konstatovali su predsjednik Vučić i ambasador Rustemov. Dvojica sagovornika su razmotrili napredak u ostvarivanju mape puta za saradnju Srbije i Kazahstana koja je potpisana tokom posete predsjednika Vučića Astani u novembru prošle godine i ocijenili da će predstojeće drugo zasedanje Međuvladine komisije za trgovinsko-ekonomsku saradnju biti prilika za podsticaj saradnje u namenskoj industriji, zatim hemijskoj i farmaceutskoj industriji, kao i u oblasti turizma. Oni su izrazili nadu da će biti uspostavljena direktna avionska linija između Beograda i Astane. Srpski predsjednik je ocijenio da su odnosi dveju zemalja dobri i bez otvorenih pitanja i zahvalio predsjedniku Nazarbajevu i kazahstanskom državnom vrhu na zauzimanju principijelne pozicije o nepriznavanju jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova. On je izrazio podršku trećem talasu modernizacije Kazahstana koji je u toku i koji zajedno sa strategijom Kazahstana 2050 kroz političke i privredne reforme treba da omogući da se ta zemlja svrsta među 30 ekonomski najmoćnijih u svetu.